svima, sem onima koje su se najviše ogrešili. Onima koje su isterali sa radnih mesta, onima koji ne mogu da se leče, onima koji ne mogu da se školuju, onima koji dobijaju samo opravdanja umjesto pravde, onima koji dobijaju penzije kao milostinjuća starost, znači sigurnu bedu, onima koji ne mogu da se zaposle zato što nisu ulizice, svima, sve u svojim građanima. Sada hoće da nam i takve živote više svake vrednosti tako što će da izgrade cvrčicu u pojacu. Otimaju nam budućnost, otimaju nam nadu, veru u bolje, veru u sutra. Hoće da nam zauvek zapečate sudbinu. Ali zaboravlja vas da je sila životnih potreba jača od svake sile i od svakog interesa. Ustali smo ovde protiv nepravde, ustali smo protiv njihovog sileđa.